Festival se planira za 12. septembar u 19 časova uveče. Ove godine će biti drugačijeg tipa. Festival će biti revijalnog karaktera. Učestvovat će društva sa teritorije opštine Šid, znači učestvovat će kulturno-prosvetno društvo Đura Kiš. Također će biti i jednota, bit će hrvatsko društvo. Planira se također da dođe i Sveti Sava i kulturno-prosvetno društvo Ivan Kotlerevski iz Bikića. Ostali učesnice ćemo predstaviti preko videobima iz Đurđeva, Novog Sada, Kucure, Krstura i svih naših mesta koji su svih ovih godina dolazili na festival, tako da ćemo ih predstaviti preko videobima sa njihovim pesmama i njihovim izvođenjima prethodnih godina. Naravno, izabrat ćemo ono što je bilo najbolje, tako da ćemo gledati da i njih predstavimo na ovaj festival. Festival će se održati na otvorenom, znači bit će u Vladičenskom dvoru, znači na Ruskom dvoru, na Letnjoj bini. Također planiramo da na ulazu ćemo deliti maske i sve ono što je neophodno, znači da bi se taj festival održao. I bit će naravno ona odstojanje, znači gledat ćemo da namestimo sedišta, da ljudi sede na nekom pristojnom odstojanju, znači ono što je propisano i što je dozvoljeno.